Svi znamo da je san jedna od osnovnih životnih potreba, no kvalitetan san je baza za učinkovit i uspješan dan. Stoga odabiru pravog madraca i kvalitetnog kreveta treba posvetiti posebnu pažnju, jer je to ulaganje u vlastito zdravlje, a Boxspring kreveti imaju sve to u jednom. Boxspring krevet sastoji se od stabilnog drvenog okvira, većinom od masivnog drveta, takozvanog boksa, odnosno postelja sa integriranim oprugama zbog kojih je podnica suvišna. Na boks je postavljen madrac sa oprugama, a povrh njega za veću udobnost postavljen je i nadmadrac, najčešće iz hladno ljevane pjene, viskoelastičnog materijala ili lateksa. Stručnjaci nam preporučuju da su idealni položaji za spavanje upravo onaj bočni, odnosno leđni, no za njih ipak treba malo vremena i prakse. Ali kada ih jednom savladate, primijetit ćete da je vaš san tijekom noći neometan, a da se ujutro budite odmorni i spremni za nove izazove. Prednost kreveta bez guste podnice je potpuno prozračivanje madraca, čime nastaje izvrsna klima prilikom spavanja, a čemu pridonose i vrhunski materijali jednostavni za održavanje. Dodata pogodnost Boxspring kreveta je i njegova visina do 70 cm, koja omogućuje lakše lijeganje i ustajanje, čime je umanjen pritisak na vaše zglobove. Zbog svoje elastičnosti, opružna jezgra madraca prilagođava se težini i konturama tijela, podupirući ga po zonama i omogućavajući time optimalni komfor i maksimalno rasterećenje, čime je osiguran zdrav i kvalitetan san. A često, upravo zbog njihove udobnosti, Boxspring krevete nazivamo i hotelskim krevetima. Lesnina. Kreirajmo dom zajedno.